U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos Vaskrse, rođeni moji, vajstveno Vaskrse, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Prolog. Danom 5. augusta po novom, 23. jula po starom kalendaru, naša sveta crkva slavi ove svetitelje, svete mučenike, Trofima i Teofila i još 13 svetitelja sa njima. Zatim, sveštenog mučenika Apolinarija, učenika svetog apostola Petra, pa onda uz njih danas neka Gospod sve nas pomiluje njihovim molitvama u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hajde sada po redu da čujemo o svetiteljima koja naša sveta crkva danas slavi, koji ovde pomeni smo sveti učenici Trofim, Teofil i još 13 sa njima. Svi postradaše u Liki i u vreme cara Dioklecijana. Pošto se nikako ne hteše Hrista odreći, niti žrtve prineti idolima, to biše stavljene na razne muke. Tukoše i kamenjem, strugaše oštrim vožđem, prebiše im kolena i najzad tako izmučene i više mrtve nego žive, basiše ih u oganj. Sila Božja sačuva ih nepovređene u ognju. Tada ih izvedoše i mačem posekoše. No Gospod ih proslavi na zemlji i u carstvu svome nebesko. Česno postradaše u Likiji 308. godine. Danas slavimo sveštenog mučenika Apolinarije, učenika apostola Petra, rodom iz grada Antiohije. Sveti Petar ga uze s sobom iz Antiohije u Rim i u Rimu ga rukopoloži za episkopa i postavi ga u grad Ravenu. Došavši u Ravenu, Apolinari uđe u dom nekog vojnika Irineja, kome Iseli sina oslepila. I kroz to obrati ceo dom njegov veri Hristovoj. Isto tako Iseli od nekog teškog nedoga i ženu vojnačelnika Ravenskog, te i njegov sin, njegov sav dom krsti. Po želji vojnačelnik Apolinar je ostao u njegovom domu na stanu. Tu napravi jednu domaću crkvu. Prebivaše u tomu domu 12 godina propovedajući evanđelje i krštavajući neverne. On je za božački starešina, ljuto mučen u više makova, no svesilna desnica Božija uvek ga podržavaše i spasavaše. Najzad bi osuđen na progonstvo i lirik na Balkan. No, lađa na kojoj je putovao vahu razbi se od bure na potopu. Od svih putnika spase se samo sveti Apolinarije sa dva vojnika i tri klerika svoja. Čudesno tako spaseni vojnici poverovaše u silu Boga Apolinarijevo i krstiše se. Tada Apolinarije pođe propovedati evanđelje po celom Balkanu, spuštajući se do Dunava, potom se uputi u Trakiju, gde takođe pod velikim pritiskom širiše evanđelje gospodnje. Posle tri godine rada na Balkanu, bi potreran natrag u Italiju. On onda dođe u Ravenu, gde mu se svi verni neobično zaradovaše. Čuvši za ovo starešine nezabožačke, pisah u caru Vespazijanu u Apolinariju kao u nekom mađioničaru. I pitahu ga da li da ga predaju smrti kao neprijatelja njihovih bogova. A to car odgovori da ga ne treba ubijati, nego samo tražiti da prinese žrtvu idolima. Ili da se iz grada protera, jer veli, ne priliči se da se svetimo nekome za bogove, jer oni sami mogu se osvetiti neprijateljima svojim ako se prognjeve. No, i mimo ove carske naredbe, nezaborci udariše na Apolinarija i noževima ga izbodoše. Od teških rana ove sluga Boži izdahnu i preseli se u carstvo Hristovo. Mošti svetog Apolinarija počivaju u Raveni, u crkvi njegovog imena. Slušamo sada himnu dana svetoga vladike. U
svetom Apolinariju. Apolinarije, radi Hrista Boga, pretrpe mučenja velika i mnoga. Bez ikakva gneva, bez iznenađenja, jer znade bez muke da nema spasenja. Znade da i Gospod prođe kroz sve muke i vide Petrove zakovane ruke. I u carstvo Božje mačem odaslane, znade i za mnoge ko janjce zaklane. Zato gotovo beše i dušom pripravan da za Hrista život živog sramo trpi javan. I otrpe svetac sve što adska sila za mučenje vernih beše pripravila. Sve otrpe svetac sferom podnoseći i pod mukom ljutom stareći, stareći. Pa i kad ostari, muka ga ne minu, pod mukama ljutim za Hrista poginu. Pokolenja mnoga junaštvom zadivi, ne umre, no ode da večito živi. Rasuđivanje svetog vladike. Veliki učitelji crkve starali su se da nauče ljude velikim istinama, ne samo rečima, nego i očiglednim primjerima. Tako Avva Isaija, da bi naučio monake da neće primiti od Boga nagradu niko ko se ne bude u ovom životu trudio po Bogu, dovede svoje učenike do jednoga gumna gde je težak sabirao ovejanu pšenicu. Daj meni pšenice, reče Isaija težaku. A jesi li ti žnjeo, oče, ovu pšenicu? Nisam, odgovori starac. Pa kako onda hoćeš da dobije pšenice kad nisi žnjeo? Na to starac reče. Da ne dobija pšenice onaj ko nije žnjeo? Ne dobija, odgovori težak. Čuši ovakav odgovor, starac se ćutke uputi nazad. Kad ga zamoliše učenici da im objasni ovaj postupak njegov, reče im starac. Ja sam to učinio sa namerom da vama pokažem da neće od Boga primiti nagrade onaj ko se ne bude podizavao. Danas, rođeni moji, suzrcavamo stradanja cijeloga naroda zbog greha jednoga čoveka. Tako Izraelcima beše zabranjeno od Boga da uzimaju ma šta o stvari pokorenih Jerihonjana. Kako jedan čovek uze nešto od onih stvari, zbog čega Izraelci piše potučeni od Gajana. Treće, kako i danas, zbog gaženja zakona Božjega, od strane jednoga čoveka stradaju mnogi. I na kraju beseda dana svetoga vladike Nikolaja o bezvodnim izvorima. Ovi su bezvodni izvori i oblaci i magle koje progone vetrovi za koje se čuva mrak tamni vavek veka. Druga poslanica Petrova, druga glava, 17. stih. Nečiste ljude naziva apostol bezvodnim izvorima. One koji idu za telesnim nečistotama i ne mare za poglavarstvo i koji su bezobrazni i samovoljni i ne drhću huleći na slavu nego kao nerozumne životinje. Hule na ono što ne razumeju. O, bezvodni izvori koji se sa svih strana ukrašavate, ali vodu ne dajete. Zašto se onda izvorima nazivate? Kad iz vas ništa ne izvire osim žestoke žeđi. O, oblaci i magle što se tako rogušite, kada ćete ceo svet, kao da ćete ceo svet potopom potopiti, kad u vama kapi vode nema. I kad ćete jednoga strašnoga časa dah duha Božjega razbiti sve vas u ništa i razvejati. Vama nije do čistote, zato se valjate u telesnim čistotama, niti vam je do poretka, zato se mrzite, niti vam je do obraza, zato ste bezobrazni, niti vam je do volje,
Božje, zato ste samovoljni. Niti vam je do poznanja istine, zato hulite na ono što se niste potrudili da razumete. Za vas se čuva mrak tamni vavek. To nije Božja volja, to je vaša volja. Taj put nije Bog odredio, vi ste ga sami izabrali. Pravedan je Bog i neće se ogrešiti, nego će mu dati po grehu njegovom i po nepokajanom srcu njegovom. Šta su, braćo i sestre, telesne želje, no bezvodni i suhi izvori, oblaci i magle? Kakav plod niče i sazreva od njih, osim čička, trnja koji ne trebaju ljudima? Ljudi sa telesnim željama ravni su svojim telesnim željama, ne vide se od ovih i bit će suđeni prema ovima. O Gospode, stvoritelju duša i tela naših, daj nam blagodat duha Tvoga svetoga, da i telo i duš očistimo i očuvamo i u dan sudnji oboje čisto tebi, stvoritelju i Bogu predamo. Tebi, neka je slava i hvala, vavek. Amen.